Da, rekla za 5 minuta. Šta si svirao? Šta si svirao kad si šta si svirao kad si navatao slavicu? Priznaj. Ajde, priznaj. Ne slavicu. Čekaj da se. Ajde. Ševu, ševu. Čekaj da se seti samo. Ajde, šta si svirao kad si... I kako si je gledao, kako si je šamirao? Koji? Koji? Pa ti? Neku sliku ti pokaže, ja sam bio maneken. A sad sam još i bolji. A još jednu stvar, nele. Samo neće stati Kadar. Evo, Božinović, evo. Bravo. Bravo. Po jezu ti radio kad si se zaljubio. Ne pojma.